بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ثم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mi živimo dakle, u vremenu iskušenja i različitih promjena, imaju neke stvari koje se čovjeku nametnu, koje su neizbježne u čovjekovom životu. Ima nešto što se zove asimilacija, dakle utapljanje ili stopiš se u društvu. Ima nešto što se zove učenje, podučavanje, prihvatanje, gajenje vrijednosti i ispoljavanje tih vrijednosti u društvu. Sa druge strane imaš neke stvari koje nisu vrijednosti, ali se čovjeku nametnu i tako dalje. I čovjek se nosi se sa tim problemom i pokušava da ostane na nekim principima. Kad je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem ashaba upitao Allahov poslanice da mi kaže dadni savjet, spomenut ćemo taj hadis, mislim da je nekako na kraju ovoga predavanja, daj mi jedan savjet nakon kojeg neću nikoga posle tebe ništa pitati, kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kul amantu thumma istaqim, reci povjerovao sam, zatim ustraj na tome. I ta neka ustrajnost, taj neki istikamet, on, jel to svojstvo kod čovjeka muslimana, nije jednostavno. Imate sa druge strane, ako platforma imana, platforma prihvatanja ove vjere, ili jednostavno neki su od nas rođeni, neki su je prihvatili, neki su, mislim, rođeni smo svi u islamu, ali hoću da kažem da smo od malih nogu odgajani u islamu, neki su kasnije iz ovakve ili onakve porodice, iz ovih ili onih razloga prihvatali, odnosno počinili se Allahu subhanahu wa ta'ala, prihvatili robovanje Allahu dželešanu i tako dalje, ali ako ta platforma nije zdrava, nije iskrena, nije postavljena na zdravim temeljima, nije osnova ispravna, kao kad recimo pravite neku zgradu, kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, bunijel islam ala hams, islam se gradi na pet stvari. Dakle, pet stubova su islama. Mi znamo koji su stubovi. Prvi stub je koji? I od njega sve kreće. Dakle, la ilaha illallah, od njega sve kreće. E tako vam je, dakle, u čitavom i cijelom čovjekovom životu, ako ta platforma, taj temelj nije stabilan, ne može ni zgrada ostati. To jeste, ne može čovjek ostati. Stalno će tražiti neka nova rješenja. Imate, recimo, one preletače koji lete tamo, lete vamo. Otuda današnja naša tema, kameleon vjere, a u stvari u arapskom se kaže televun fiddin, šaranje u vjeri ili prelijetanje. Čas ga tamo, čas ga amo. Ne znam za vas, ne mogu govoriti u vaše ime, ali mogu da govorim u svoje ime. U životu sam sreo različitih ljudi, vidio sam različitih tipova. Ljudi koji su danas ovo, sutra su ono, prekosta su ono, na kraju su niko i ništa budu. Jednostavno, Allah subhanahu wa ta'ala iskušao i njihova srca, iskušao i njihovim životima. Nemaju zdravu tu osnovu. Šta hoću da kažem? Onaj koji iskreno uđe u Allahu subhanahu wa ta'ala vjeru, onaj ko se počini iskreno Allahu dželešanu i zna šta je rič menhač, ko što meni kaže delegat, pa šta je menhač? Pa rekao, šta hoću da ti kažem? Osim što je to cjelokupan sistem života, po slovu Kur'ana, suneta Allaha poslanika sallallahu alejhi ve sellem i shvatanje selef ovoga umeta. Selef ovog umeta nije to što ćeš ti reći da ti selefija. Jer ti možeš biti telefija. Znaš šta je telef? Znači riječ u arapijskom telef. Telef uništen, propo insan. Možeš biti telefija, ne mora da se selefija. I ne radi se o tome ja sam selefe, ne. Nego svi se mi pozivamo na selef. Selefu sale. Ispravni prethodnike. Uvijek se vježemo za njih, njihov govor, njihova shvatanja, kako su oni shvatali vjeru. Na primjer, šta znači riječ sahib? Drug Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Onako kako su bili drugovi Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kako su oni shvatali šerijat, i na tim principima se bor. Naprijed pogledajte recimo ličnost Ebu Bekra. Ebu Bekr prvi prihvata islam. Da bi zaobišli razilaženje među muslimanima, među sektama koje sebi pripisuju islama, i mi obično nećemo da se svađamo, pa kažemo prvi od muškaraca je primio ko? Ebu Bekr. A znamo da je prva ličnost koja je primila islam bila ko? Hatidža radijallahu anha varda. Od djece je bio te Alija radijallahu anha. I tako dalje. Od robova, oslobođenje robova Zaid. I Ebu Bekr radijallahu anhu u toj nekakvoj okolini opasnosti. Evo sad, ja sam to ako sjećate spominjao unazad nekoliko dersova, možda i više od godine dana, kad je Ibrahim alejselatu vesselam krenuo zemljom, dakle iz Iraka, da, iz Babilona, da poziva ljude, da podučava. I zamislite njegovu poziciju, on sam musliman. Pa kaže Allah dželešanu, fa amene lehu
Lud, pa je bilo poslanik sallallahu alejhi ve sellem, pa mu povjerovao Ebu Bekr. Niko nema na zemlji osim njih dvojici. I Ebu Bekr, i zbog toga nije bilo ni faka u Mekki. Mekanski period nije bilo munafika. Ili je bio musliman ili je bio čafir. Dakle, nije bilo munafika. U Medini, kad su muslimane ojačali i kad se pošli okolni, a nisu imali razloga, mogli su ostati u kufru, da ostanu tu kao onaj mušici i da poslije kad im se kaže da se isele, ali Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije samo radi toga širka kufra ratovao protiv njih, nego je bio uslov da šta? Ne vode rat, da se ne bore niti tajno, niti javno protiv poslanika sallallahu alejhi ve sellem njegove vjere. Ebu Bekr ostaje stabilan. I u toku, dakle, čitavog mekanskog perioda, od 13 godina, trpi pritiske. Trpi pritiske. Sad zamislite, vi dođete, hajde, škola, fakultet, posao, i imaš jednog kolegu, vi ste na istim idejama. I dođe tebi i kaže, vidano ga lahat, šta je uradio sa sebi. Gledaj kako je promijenio imidž, sav očupavio, sav vaki, sav naki. Gledaj šta je uradio svodeći, nema dovoljno para da kupi duže hlače. Naslušaš se svega u životu. A on tvoj prijatelj dobar. I imaš situaciju, da li da budeš poput njega, ili da se asimiliraš, da se stopiš u društvo, da tebi društvo ne bi osuđivalo, i da tebi društvo, što mi kažemo na bosanskom jeziku, je naše šatro, da niko ne nabija na nos što se ovakav ili onakav. I jednostavno ne može slučati, lično, ne može svačija ličnost to da podnesi. Neko će, zavisi kakav je, ako je principijan, ako je jak, reći društvu, pa uklapajte se vi u mene. Ja sam ovakav kakav jesam. A nemojte da se ja non stop uklapam, se ja vama prilagođavam. Jednostavno, ne smatram, to što ste na tome, ja ću te opominjati. Neću odustati od opomene od dave. Neću prošućivati davu. Ebu Bekr ustrajava, čita mekanski period, prelazi u Medinu, medinski period sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, i pada hilafet na njega, i on, nakon smrti Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, iako je po prirodi bio blag, vojni savjetnik mu je bio ko? Khalid ibn Walid. Khalid ibn Walid mu je bio vojni savjetnik. I on odluči da povede, Omer nije htio, Omer kaže nemoj, kaže ne. Kaže Omer tako me laha, kaže vidio sam da je Allah nadahnuo prsa, to jest srce Ebu Bekra, osim kaže da povede rat protiv Ehl Ride, oni koji su odbili da dadnu zekijat. I ustrajava na tome više od 2 godine. I postavlja opet zdrave temelje, a uvijek izbjegavam ovaj termin islamske zemlje, islamske države, muslimanske države u Medini, jer je to potrebljen termin od Isila i od zapadnih onaj medija, uspostavlja temelje, zdrave temelje islamske države u Medini i odupire se. I sad zamislite, hoću da vam približim što znači zdrava osnova. Imate Bizantiju, imate Perziju. Koliko su njih dvije ove imperije ratovale? Preko 700 godina. 700 godina. Vođene stotine i stotine bitki. Preko 1000 bitki. Veliki istaknuti bitki i tako dalje, stotinu. Ginu milion ljudi, u tom dobu kad nije bilo miliona puno, ginu im. I dolazi Khalid ibn Velid. Zdrava osnova ponio od koga? Od poslanika, pa je prenio sebe Bekrom. Pa dolazi vrijeme Omera, pa početak Omerovog hilafeta vodi ponovo vojsku, prevodi ko? Khalid ibn Velid. Za 10 godina ruši jednu i drugu imperiju. Zbog čega? Zbog zdrave osnove. Zdrava osnova. Principi. Nema poslanika, ne moramo više da ratujemo. Imaš da ratuješ dokle god da se ne pojavi Dejjal, kad se pojavi doće zadnja bitka protiv njega. Mora doći do Armagedona, Melhametul Kubra, mora doći. Ne možeš to izbjeći. Nećemo mi da ratujemo, hoće drugi da ratuju. Ali nema rata bez koga? Bez Turaka. Nećeš ti, ali hoće drugi. Non stop te napada, non stop te parča, non stop te uništava, razvaljuje ti sav, napadate medijski, napadate dakle kroz printane, pisane, napadate kroz gledane, slušane medije, onako non stop neko zvecka oružjem oko tebi, nećeš ti i niko ne smije priželjkivati rad. Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, latite mene liqa al-adu, nemojte priželjkivati susret sa neprijateljem. I ratove ne treba priželjkivati. Rat u suštini, dakle svoju osnovu, nije dobra stvar. Zbog žrtava, zbog toga što ginu i oni koji su na bojnom polju, oni koji su civili, bespotrebno ginu. I čovjekov život, posebno život muslimana, kod Allaha vrijedniji,
ili da se prospi krv muslimana, kod Allaha je veća stvar nego da se sruši Kaaba, ne uzbila je ta. Zbog te zdrave osnove ruše jednu i drugu imperiju i nastavljaju naprijed. Godine osvajanja, čitava sjeverna Afrika pada pod vlast muslimana. U vrijeme Osmana šire se do Indije. Osvajaju Andalos kasnije, ulazi u Europu. I svašta, zbog čega? Zbog zdrave osnove. Kada nemate zdravu osnovu, kada nemate naučene ljude u društvu, kada nemate straha od Allaha, kad nema straha poštovanja u vjeri, kada je kod čovjeka lako oslabiti islam ili njegovu privrženost islamu u svakoj prilici, pa mu ne smeta sve što je do jučer bilo haram, danas mu ne smeta, danas je halal. A suština tog šaranja u Allahove vjeri jeste da čovjek svako izvjesno vrijeme nađe sebi određeni pravac, ili ono što se mi inače koristimo riječ mezheb, ili što kažu muđahili na internetu mezheb, oni koriste s, dakle određeni mezheb ili pravac, a to jeste da ono što je smatrao nekad određeni propis na određeni način, da to smatra sutra drugačije, posebno oko velikih pitanja u vjeri. Ono što je jučer bilo haram, danas je halal. Mi smo bili izloženi jakim komentarima na zadnjoj godini ili dvije godine što se dešavalo u arapskom svijetu. Pa promijenila jedna država diskurs i on krene nekim novim putem. Pa imate u Pođide se priprema, dakle, program karneval, festival za doček hadžija. Šta hoćete? Kaže, mi imamo za cilj da oni koji dođu sa džidanskog, džidskog aerodroma od hadžija u vrijeme hadža, vide da prenesu kad se vrate kako smo mi emancipovani, kako smo mi otvoreno društvo. Pa šta imate? Tandara, mandara, tandara. To vi hadžijama da pokažete. Znadite li vi da mi iz Bosne i Hercegovine moramo da potrošimo najmanje između 10 i 15 hiljada maraka da bi obavili hadž? 8,5 obaveznih što platimo troškove hadža i još ono što insan sa sobom ponese da potroši, posebno ako supružnici troše više od 25 hiljada. Dakle, potrošimo, puno para potrošimo. A znate li kako dolazimo do hadža? Dugo godina štedimo, govorim generalno. Govorimo, dakle, pojedinac, ja mogu otići, ne mogu otići na hadž, mogu otići na umru, ne mogu otići na umru. Nego ima ljudi koji štede nekoliko godina, neko štede čita svoj život, pa kad dobije otpremninu od firme, evo mi, kaže, šanse, odaja na hadž. Iskoristi su halala, ali tu otpremninu su halali na Allahovom putu. I ti misliš da mi kad tamo dođemo, da ćemo na džitskom aerodromu, kad nam stavite na tam velike ekrane, 10 ekrana, ovako, 10 ovako, pa nam napravite da mi smo ženi toga. Pa bola ne bi u nas Sarajevo dolazio i YouTube. Pa evo nam Goran Bregović nam sad na tabi, jel bila tabija? Ma imamo mi toga, mi ćemo, možemo da izvozimo, nama to nije do toga stalo. Pa jel mislite da je tamo oni kako u Indiji njahanja, da njima do toga, jel Turcima koji non stop, Ibrahim Tatlas koji non stop pija, da je mislite da je njima do toga. Oni imaju, svi mi imamo cingeli mingeli. I mi smo naučili, ali vi niste naučili. Zašto je to do jučer bilo haram, danas halal? Šta hoćeš da mi kažeš? Ili kip ropstva, takozvani kip slobode, onaj, ne smijem svašta govoriti, rećem žena u auto, nisi lijepo pričao. Metlo ga tamo u džid. Što će ti kip slobode? Kakav je to simbol? Ali, za učenog, kaže sallallahu alejhi ve sellem, neće nastupiti sudnji dan, sve dok se stražnice arapskih žena, misli na arapski polotok, Elijet, dakle Elijet, repovi. Neki kažu su repovi kosa, neki kažu su straže se vam repovi krajem kičma. Ne sudare kod lata i uzata. Dakle, moraju ponovo se vratiti u šta? U? Slobodno recite. U džahilijet. O, jeste, braću, jeste, tkfirija, uze, braću, tkfirija. Nemojte tako, ba, nije to, nije svaki grijeh kufr. Zašto ova poruka Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kad istovremeno Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da će Rim i zemlje oko Rima, Vatikan zna šta ga čeka, kad tad? Ne, se ne boje nas, ne, mi smo sad, nama samo vašera i korida. Mi nećemo, ne, od nas nek se ne boje. Sve ako se ne popravimo, mi ti nećemo biti. Kaže sallallahu alejhi ve sellem, Benu Ishaq,
Kaže, osvojit ćete Rim, osvojit ćete Bizantiju, kolijevka, kršćanstva, katoličanstva i šta? Vatikan. Vatikan je gdje? Bravo, dio Rima, ali ćete osvojiti, kaže, taj dio. I tu kaže, poslije se, Benu Ishaq. A Benu Ishaq je ko? Nije ja, mi svi. Benu Ishaq nije pripisao sallallahu alejhi ve sellem Arapima. Ovo nije, vi sjećate kad sam govorio na predavanjima o onaj o poziciji Arapa i kako treba poštivati Arape i tako dalje. Govorili smo 22 predavanja o Arapima i o Turcima. Dakle, nikoga ne zanemaruje njegovu poziciju, ali isto i naša pozicija nije zanemariva, posebno u zadnje vrijeme. I zato kaže sallallahu alejhi ve sellem ištaqtu ila ihwani. Poželio sam svoje braće. Kaže, evo rasna ihwana ka rasulullah. Jer mi smo tvoja braća, Allah posljednji. Kaže, vi ste moji drugovi. Moja su, kaže, braća, oni koji su čuli za mene, a nisu me vidjeli. I vjerovali su u mene. Sallallahu alaihi wa sallam. I kad dođe ti neko, pa hoće da ti sruši principe vjere na kojima si ti borio se, bolan ne bio, godine, počet ću pjevati, godine su prošle pune tuge, ginulo se za slobodu tada. Ginulo se za svoju vjeru. Lila se krv. I onaj ko nije plaho žudio za vjerom, napuni se džamija, letlo se na namaz, ljudi iz nekog straha. Zašto? Jer su znali da je samo kad kaže Allah džšan, ejne li me farvu, gdje se može bježati? Kaže, kelala vezar. Nema posrednika, niko ti ne može pomoći. Kaže, ejne, gdje ću pobjeći? Jedino bježanje, šta kaže, tafiru ila Allah. Allahu bježite. Samo Allahu bježite, nikom više ne možete bježati. I čovjek, svaki čovjek to osjeti, tu svoju slabost, da zna da mu niko ne može pomoći osim Allaha dželle ve'ala. Kaže Omer, ili Omer radijallahu anhu je rekao, za ovaj se ummet ne bojim od vjernika da će mu naštetiti onaj koji sprečava njegov iman da čini grijehe. Niti fasika otvorenog grijeha, nego se, kaže, bojim za ovaj umet od čovjeka koji učio Kur'an, sve do ga nije usavršio sa svojim jezikom, a onda ga, kaže, tumače onako kako njemu treba. Da se zlopotrebi, i otuda je hadis Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem, trojica prvi sa kojima će biti potpaljen džehennem, jedan od onih koji šta? Ne uzbila karija, jest hafiz karija. Zbog čega? Zbog njegove neiskrenosti. Mudžahid, zbog njegove neiskrenosti. Alim, zbog njegove neiskrenosti. Sve zbog čega? Malo prije sam rekao, platforma, slab. Izliješ temelj, staviš 60 sa 60, ne staviš željeza, napraviš 4-5 spratova. Šta se dešava sa zgradom? Pizza taver. Italija, opet mi je odnosno u Italiji. Jesmo još večeras Italija krenula. Neće mi dati ni ući u Italiju. Ebu Mes'ud ušao je kod Huzejfe ibn Jemana, radijallahu anhu arba. Kaže, Ebu Abdallah, danas ga je posavjetuj. Kaže, zar nisi više ubijeđen? Kaže, evo lem je take jeqin. Sad nije došao jeqin, dakle nije više ubijeđen u ovoj vjeri. Kaže, naprotiv, tako mi kaj moja gospodara. A kaj danas nam savjetuje? Kaže, stvarna zabluda je zabluda da prihvatiš ono što danas, što si jučer, kaže, odbacivao. Ili da odbaciš danas ono što si jučer prihvatao. Pa vrijednosti. Vrijednosti islama. Halal je haram. Jednostavno, kaže, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, halal bejin u haram bejin. Halal je jasan, haram je jasan. Ima nekih između stvari nejasnih. Šubhe, manje jasne stvari. I do jučer, decenije onaj privrženosti vjer, borbe za te principe, ističeš se na tom putu i na jedan put danas to više nije vrijednost. Zbog čega? Je li to zbog položaja? Je li to zbog ugleda? Je li to zbog službe? Je li to zbog egzistencije? Je li to zbog onog čula kazala da ti neko nešto ne prigovori? Allah najbolji zna. Adi ibn Hatim radijallahu anhu kaže, nećete prestati biti u dobru sve dok ne budete prihvatali, sve dok ne budete, dakle, izokrenuli stanje, pa budete prihvatali ono što ste jučer odbacivali. Ili budete odbacivali ono što ste jučer prihvatali. To jeste, određene stvari koje ste, dakle, onaj, smatrali vjerom i na njima živjeli, danas da kažete više to nije dio vjere. I kaže, sve dok vaša ulema ne bude govorila među vama bez straha. Kada bude ulema strahovala svoje živote, i kada bude ulema radi istine bila zatvarana, i kada bude ulema strahovala da što nekoga nasavjetuje ili izađe u javnost pa kaže riječ istine, ili kao što su
94. i 95. je traženo od ministarstva obrazovanja u Kuvajtu i kasnije u Saudijskoj Arabiji da se dokinu svi ajeti koji negativno govore o jevrejima i kršćanima. Da se dokine svi ajeti, da se ne smije učiti onaj u školama. Da se dokinu svi ajeti koji govore o džihadu. Drugovi moji, i crveni i zeleni, ne može se dokinuti Allahova riječ. Ti možeš promovisati u društvu mir, pozivati na mir, pozivati na suživot, pozivati na harmoniju, pozivati na međusko poštivanje i tako da sve to možeš i to je u redu. Zato sam malo prije rekao, ne treba niko priželjkivati ratove. Ali ne možeš dokinuti Allahove principe, principe osnove njegove vjere. Kafir je kafir. Vjernik je vjernik. Htio ja ili ti ili ne htio, dakle, mi nismo možete biti, mi smo samo pojedinci. Moraš shvatiti da je ova knjiga nadživjela 14 i više vijekova sve i oni koji se mnogo više borili protiv nje. Jel mislite što će neki tamo onaj u Americi ili šta ja znam negdje uzeti spaliti Kur'an da će nešto naštetiti islamu muslimanima? Nijeće, drug moj. Naprotiv, samo tim svojim dijelima budite kod muslimana svijest da više voli svoju knjigu. I kod džahila, žešći džahila, ljudi koji nisu plaho privrženi vjeri, koji jednostavno redovno ne klanjaju, znaju samo za Allaha, usađuješ u njega ljubav sve više i više prema Allahove vjeri. Jednom riječu stvaraš kontra efekat. Samo kontra efekat praviš. A nećeš naštiti Allahove knjizi. Jer ova se knjiga ne čuva između korica. Ova se knjiga čuva u prsima, u srcima, na pamet. I ova se knjiga čuva primjenom. I to je najviše što ih boli. Kaže Ibrahime Nehaj, šaranje u vjeri, jel ta nestabilnost u vjeri su smatrali sumnjom u Allaha. Dakle, selefi su prijedhodni smatrali onaj ko šara, minja, non stop stavove. Jer, pazite nešto, treba napraviti razliku između stava i mišljenja. Stav, princip ili osnova. Dakle, osnova halala i harama. I mišljenje je nešto sasvim drugo. Pa, na primjer, alejkum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bilo koja banalna mesela. Da li, šta ja znam, se može klanjati onaj u štali gdje borave ovce? Pa neki će reći čisto, neki će reći da je nečisto. Osnova je da je šta? Da je čisto. Može klanjati onaj ko radi sa krvlju u mesnici. Može klanjati. Od krvi radi, od mesa, može on klanjati. Njemu je opterećenje non stop da se pere. Ne može. On ima toliko ne da klanja i na njemu šta? Ono što može da se pere od vidljive krvi, njemu je olakšica. Ali nije meni, tebi. Ovo je samo za mesara. Imate šustera. Šta je šuster? Obućar. Non stop lijepak po rukama. Ja i ti, kad htjeli da uzmemo abdest, moramo da uklonimo sve ono što spriječava dolazak vode do koži. Osim šustera. Šuster će skinuti koliko može. Jer njemu olakšica, za njega vridi olakšica. I tako dalje. I to su mesela razilaženja. Pitanje koji se ljudi razilazi. Nisu to pitanje, krucijalna pitanja opstanka vjere. Ali kada dođeš da raspravljaš da li je dozvoljen razvrat, da li je dozvoljen u javnosti braniti homoseksualce, da li je halal uzeti kredit kamatni, da li je i tako dalje, i tako dalje. To je već problem. To nastaje problem. Prva stvar koja postiče ljude da krenu takvim putem jeste slijedjenje strasti, duša je sklona grijesima, imate također mimo strasti želja za isticanjem, ima neko, čuva neke svoje skrivene onaj, koristi u društvu, neko želi položaj, neko hoće da ga spomene, da se spomene da ga spomene ulica, kako je on pozitivan, kako je on do jučer, šta ja znam, bio je takav i takav, danas je mašala, kaže, došao sebi. A nije došao sebi. On je danas glezo. On je promijenio sve. A nije im ostalo ništa od tih vrijednosti. Jer zamislite ljude, nekada davno, davno, pradavna vremena, prije 22 godine, kad sam ja prvi put ovdje u Tuzli bio u Davi, pa, euforija, Dava, ulična Dava, fino, policija dođe, stane sa nama, mašala momci, odvraćajte nam omladinu od poruka, odvratite nam omladinu od alkohola, odvratite nam omladinu od droge i svašta nešta. Ljudi dali podršku, ali
Dakle, postoji granica. Ne smiješ prijeći granicu. Ne smiješ nikoga ugroziti sa svojim riječima. I to je bilo u redu 97. godine. Pojedini ljudi, nakon 97. godine, nakon 3-4 godine, dođeš i vidiš ga, sagledaš ga ovako, on više nije ni drug, ni ja, nije ništa. Šta je bilo? Ej, kaj, vremena se mijenjaju. Ama, vremena se mijenjaju, što se ti promijenio živio? Šta je to tebe toliko, šta je to tebe toliko pritislo? Ja još nikad nisam čuo da su naše, dakle, naša vlast u Bosni i Hercegovini nekoga uzela i stavila ga u sanduk za hurije. Znate koji je sanduk hurija? To si imao u Španiji tamo. Inkvizicija. Dakle, to je sanduk sa ekserima. Stavim se unutra i zatvore, da ekser ga probodu, ali ne probodu mi vitalne organe. I toliko se pati da iskrvari, ali recimo ne probodimo srce, ne probodimo jetru, nego ostane živ. Ali mu probode sve ostalo. I on polako umiri dok... Ja još nisam nikada čuo da je u nas vlast i kod nas vlast bilo koga uzele, zatvorile, mučile i rekle izađi iz islama. Jeste vi čuli? Nešto smijete. Jes koga istirali iz islama? A slobodno pri... Ma ja znam da nisu. Što, pa čulo bi se. Nema mi još takih šehida. Još nije niko pao na lavom putu zbog toga da ga istira iz njegove vjere. Postoje granice. Ali istovremeno postoji princip od koje ti kao muslima nećeš odustati. Je li ikoga kod nas prisilio na blud? Je li neko nekoga prisilio na alkohol? Je li neko nekoga prisilio da ode u kladioncu, kockarnica, već nebitno, neka su bile kockarnica i kasino, sada su kladionce. Je li ga prisilio? Nikad niko nije. Je li neko nekoga prisilio da mora psuje neuzbila Boga ili vjeru ili Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem? Nikad niko nikoga nije prisilio. Pa drug moj, solidni, šta je to tebi toliko pritislo da s tim mora da se promijeniš? Pa onda, onaj saf, pa ne sviđam se, onaj saf, pa onaj džemat, pa ne sviđam, pa onaj, non stop. I onda, takve osobe, da bude još onaj gora stvar, zadobije pristalice u društvu koje njega slijede, to njegove nekoj ideologiji. Ili, danas, što smo iskušani ovim društvenim mrežama, pa su ljudi sebe uzeli za pravo, pa sjednu, a vallahi džahil. Sjedne, i ja ne znam kako to hoda preko Facebooka, onaj, direktno otvori, jel? I on drži ders. A kad bi ga posadio, ko što je Jusuf Bačar Rahmetullah Alejh znao tekfirijama govoriti, uči Kur'an vareke lafik, pa mu dadne Kur'an, ha, la, ne može tako, ne znaš, ajmo kaže, vozi. Allaham da mu Jusuf baš samo staje Musa pred njega i rekne uči barakallah fik. Ne bi znao mekrut. A kad uči jezan, šta je cilj jezana? Cilj jezana je da opomene ljude u gaflatu da odu u džami. Jer oni koji znaju za namaz, njima ne treba jezan. On navakat ide u džami. I prije odu u džami. I čekaju jezana i zikre i kad hođa ili pusti ili zauči, evo ga, mašla, inšallah, ja sam tu. A kad zauči jezan, sve rastira i džine i ljude. Dakle, ni zašto nisi sposoban, a dao sebi za pravo da učiš, pardon, da drugi podučavaš, da ih pozivaš u svoje zabude. Ono što sam malo prije rekao, da suština toga šaranja, ili onaj mijenjanja tih pravaca u Allahovom smanotala šarijetu, jeste promjena stava, ali ne mišljenja. Jer imate, recimo, za primjer imama Šafiju, rahimahullahu ta'ala, kada je bio onaj upitan Ahmed ibn Hanbel o njemu, kaže, hoćemo li od imama Šafija uzimati mišljenje kada je bio u Iraku, kada je postao odšao u Egipat? Kaže imam Ahmed ibn Hanbel, uzmite njegove stavove iz Egipta. Jer je tad se, kaže, onaj učvrstio u svojim stavovima. Jer u Egiptu imao je kaj nesigurni stavova. Dakle, nije bio sigurno ono što je rekao. Shodno, vremenu, prostoru, dokazima koji je doprao do njega. I nijedan imam nije ništa od sebe izmislio, niti jedan imam pozivao u svoj mezheb da ga se slijedi, nego je shodno vremenu, okolinu u kojem je on živio, i tako je donio onaj određeni fetva, određena rješenja. Isto kao imam Ebu Hanife, rahmehullahu ta'ala, u Kufi. Najviše komšija mu bilo ko? Ko su bili najviše sunarodnjaci njegovi? Rafidije, Šije. Pa se tu kod Ebu Hanife, rahmehullahu ta'ala, odrastu u nekim meselama njegovog mezheba. Najgora skupina onih koji šaraju Allahom i subhanahu ta'ala vjeri jesu oni koji
ubacuju sumnje u stavove koji su, kažem, postulati Allahovog subhanahu wa ta'ala šarijata. Istovremeno, sve ono što je od sunneta Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem do jučer bilo, danas to više nije sunnet. Bez obzira da se radilo o akajdu, da se radilo o nekim drugim meselama sunneta Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Zatim, daju sebi za pravo da komentarišu stavove ehlu sunneta val džemata od prethodnika, od alima koji su prethodili njihovom vremenu ili su doživjeli nešto od njihovog vremena ili su prethodili davno prije njih, pa da komentaršu na njihova djela kako njihova djela više nisu vremenski svrsi shodna, ni prostorno, ni vremenski. To jeste, određene mesele, određena pitanja, koja znači onaj osnovne vjeri, ne mogu se više primijeniti u ovom vremenu i u ovom prostoru. A kad će se primijeniti? Jer vjera odgovara i vremenu i prostoru, osim što mi ne možemo da stvarimo, nego nama ne paše, pa kaže ne paše nam vjera u ovome vremenu. Problem ovih koji šaraju u Allahove vjeri, koji mijenjaju te stavove, su uglavnom ljudi koji nemaju imama, nemaju vođi, nemaju alima, nemaju šeha, nemaju izvora. Jer kad učiš Allahu subhanahu wa ta'ala vjeru, uvijek imaš nešto što zove se merdža. Merdža izvor. I kad god danas koristite dakle, onaj modernu tehnologiju, imaš problem i kažeš šejh, taka je taka situacija, ne znam da rađem rješenje, ne znam rješenje, kakvo je rješenje, pa te šejh nasavjetuje. Ali te ne može svako nasavjetovati. Ne može se napraviti sjela, ako sjećate, govorio sam vam ovdje o sjelima koji su rješavali određene mesele ljudima njihovih brakova, rastavljanja ovako, onako i hakovi, svašta nešto. Nasljedstvo na nasljedstvo, isplaćivanje, isplaćivanje mehra. Problem za problem. Zbog čega? Nema imama, nema šeha, nema osnove na koji će se on vratiti. Kaže im Tejmije rahmehullahu ta'ala, što se tiče, kaže, ehlu sunneta i hadisa, ne zna se ni za koga od njihovih alima, niti od dobrih njihovih sljedbenika, dakle od obične mase ljudi koji su poštivali njih njihove stavove, da se ikada vratio ili promijenio stav ili riječi ili ubjeđenje. Naprotiv, bili su najstrpljiviji ljudi kada su ih pogodile različite fitne. A kod fitni se ističu ljudi, dakle, onaj, muci se poznaju junaci, isto onako kao što se prepoznavalo to kod vjerovjesnika i njihovih sljedbenika od prethodnjaka, kao što je došlo kroz historiju islama. Što znači da osoba koja ima zdravu osnovu nikada neće promijeniti stav. To je princip. Tvrdoglavost je jedno, a znanje je drugo. Koji su razlozi da ljudi mijenjaju safove, da mijenjaju mesele? Prva stvar, novotarija. Svaka osoba koja odraste i nadoji svoje srce i dušu i svoj život novotarijama, zavoli novotarije i zavoli novotare, sa njima se druži, takva osoba neće nikada biti sposobna sa svom riješi, ako jedan ne završi ona sa tim stvarom, neće biti sposobna da ustraje na tom putu, onaj čustoće u Allahu subhanahu wa ta'ala vjeri. Amir ibn Abdullah kaže, nikada neće novotar izmisliti ili učiniti neku novotariju, a da nije, kaže, jučer govorio drugačije. Novotari mijenjaju stavove brzo. Kaže im Tejmije rahmehullah ta'ala, dogmatičari i ehlu kelam. Dogmatičari su ljudi koji se najviše premješta iz meseba u meseb. Danas zasigurno kaj nešto tvrde. A što su, kaže, jučer tvrdili drugačije, ili ako je neko se suprotstavio njima jučer u tom stavu koji on danas zastupaju, jučer su, kaže, bili sposobni da ga smatraju nevjernikom. Zašto? Samo zato što nemaju onoga jasnog dokaza i nisu ubijeđeni ono što govori. Nego samo na čega? Radi rasprave. Druga stvar, nepoznavanje, to jeste priče bez znanja. Nema sumnje da onaj ko nema znanja, ko priča iz džehla, ko priča iz neznanja, da takva osoba niti je sam za sebe sposoban, niti je sposoban da nekoga drugoga nasavjetuje. Njemu je batil i hak uvijek isti, osim ono što on smatra da je ona ispravno. Treće, loše namjere. Svako od nas ima za cilj da stekne Allahov subhanahu wa ta'ala naklonost, njegovo zadovoljstvo. Svako od nas ima želju da mu se Allah subhanahu wa ta'ala smiluje, da ga Allah dželle šanuhu uvede u džennet.
Svako od nas da bi zaslužio bilo šta od toga, treba da šta? Pomogne Allahu te barek tala vjeru. Kogod nema za cilj da pomogne Allahu subhanahu tala vjeru. I kogod bude slijedio svoje strasti, kao što Allah subhanahu tala kaže, men kani uridu l'ađelete, ađelna lehu. Fiha maneša, limen uridu thume dja'alna lehu džahenneme jaslaha medmume medhula. Kaže, kogod medhura, kogod bude želio da mu mi ubrzamo nagrad na ovome svijetu, što znači da njemu nije na cilj Allahom smrtra zadovoljstvo, nije cilj džennet, mi ćemo mu, kaže, od onoga što mi želimo ubrzati. Dakle, dat ćemo mu nagrad na ovome svijetu. A zatim će mu, kaže, džennem kao nagrad dati. U njemu će biti uveden ponišen. Zbog čega? Zbog loše namjere. A o ihlasu i lijepim nijetima smo govorili toliko puta. Sliđenje strasti. Kogod ima za cilj da njegove strasti, da zadovolji svoje strasti, bez obzira da li te strasti imala neku svoju materijalnu ulogu, da li to bio neki položaj u društvu, ugled u društvu, da te neko pohvali, da neko kaže mašala kako lijepo priča, mašala kao bajga, ovaj je došao pameti, ovaj se promijenio, ovaj odgovara ovom vremenu, ovoga treba šeha cijenti, ovaj mašala se nakalamfatio, ugladio se i tako dalje, ostrugo se, ovaj je pravi i tako dalje. Kaže Allah te bareke ve taala, fein lem yastajibu lak fa'lam annahum yattabi'una ahwa'ahum. Tako mame. Ako se tebi ne odazovu, znaj da oni slijede svoje strasti. Što znači onaj ko se ne odazove sunnetu Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, slijedi strast. Jer oživjeti sunnetu u vremenu i prostoru gdje smo mi danas nije jednostavna stvar. Nije jednostavna stvar na tome ustrajavati. Treba se boriti za, treba braniti svoj stav. Treba braniti stav vjere. Treba ljudima dati na znanje da si u pravu, da ne promijeniš se, da te ljude poklebaju, da te ljude ubace sumnje. Nimalo nije jednostavno, ali kaže Allah te barek ve taala, onaj, ako ne budu se tebe odazvati, to jest ne budu prihvatali tvoj sunnet, znaj da oni slijede strasti, kao što također stoji u riječima Ibn Auna, kaže, ako srce prevladaju strasti, onda će, kaže, čovjek zavoljeti ono što jučer smatrao ružnim. Dakle, munker, zlo, od jučer danas mu postane, ne ima tu smjere. Može cingel, mingel, može sve. Sve je danas halal. Rijaluk, pretvaranje. Imate ljudi koji su htjeli, ja sam to nekoliko puta također spominjao, ima ljudi koji su htjeli da uđu u ovu vjeru, da ispitaju kako je to u njoj, da vide na kojem to bankovnom računu se nakazuju pare, gdje se, koliko se plaća brada, koliko se plaća nikab, koliko se plaća hidžab, brkovi se krati jer za njih nema ništa, on su kao onaj drob, nema, a i u mjesnoj industriji se drob iskoristi i kaže, hoće ja se prijaviti tamo gdje se vi prijavili. A šta smo se mi prijavili? Pa to kaže tamo gdje, ma šta? Pa gdje ste vi? Pa tu smo, non stop sam s kraj hođe i subhana, klanjam s desne strane mi raba, non stop sam. U mene hođa samo ima platu, mu jezinu nešto daju što ili ne daju. Ne znam da li mu jezinu daju ili ne daju. Neće daju, neće ne daju. A negdje dadnu, mi s kim. I hođa što mora trpi vas i on mora da uzme platu da vas trpi. Ma i nije, kad ja sam čuo da ima ono. Ono što vi mislite da ima, nema. Da je po tom principu jao 25 godina, aha, koliki je bio račun. Nema, drug moj. Ima kod Allaha te bareke ve taala. Zbog svega onoga što insan podnese u društvu, da mu se nabije na nos, da mu se prigovori, da mu se kaže, toga ima. Toga ima na kontu. Ali nema da je neko nekom za nešto platio. Druženje sa ljudima koji vole te promjene, izmjene, definitivno da utiče, jer recim ko je tvoj prijatelj, pa ću reći kakav je, svako je onaj, ogledala svoga prijatelja, onaj, s kim se družiš, takav si, ako se družiš sa ehl batilom, ako se družiš sa tim kameleonima koji šare, mijenjaju onaj mesebe, vjerojatno da ćeš neuzbra se promijeniti. Ljubav prema dunjaluku, ljubav prema onome što dunjaluk sa sobom nosi od fitni, kao što kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada dođe vrijeme, kada dođu fitne poput otrlih komada mrkle i noći, kada čovjek osvane muslimanom, a onaj omrkne kjafirom, ili omrkne muslimanom, osvane kjafirom, kaže sallallahu alejhi ve sellem, prodavat će svoju vjeru za nešto neznatno od dunjaluka. Bi aradli mine dunija. Je bi adine u bi arad mine dunija. Prodavat će vjeru za nešto što je bezvrijedno. Jer čitav dunjaluk kod muslimana ne treba da ima vrijednosti. Čitav dunjaluk kod Allaha nema vrijednosti, koliko je komarčevo krilo. Nema vrijednosti, ali čovjek će prodavati svoju vjeru.
opasnost koju oni sa sobom nose jeste da njihovi govori često ruše osnove vjere, da predstavljaju vjeru i vjernike u negativnom smislu. Imate, to je kod nas zastupljeno u medijima, da se recimo svinji klanja dženaza, imati smijavanje sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, imati smijavanje sa ljudima koji su privrženi džami, imati smijavanje sa ljudima koji nose bradu i tako dalje. Imate na velikom svjetskom planu gdje svjetska kinematografija, posebno dakle američka kinematografija i britanska, radi na tome da se ocrne svi oni koji su, na primjer, tamo imate, dođe jedan ili dva, ili Rambo se pojavi, ubije 100 muđahida, njega metak ne okrzne. Znate, to je sve sa ciljem da se pokaže kako su ti ljudi opasni, kako su u suštini slabi. Imate, recimo, kinematografija stalno proizvodi koje kakve filmove o planiranju, pripremama terorističkih napada i tako dalje. Iako znamo da su to instalacije od onih koji najviše pričaju protiv toga. Druga opasnost je tih ljudi koji se pojave u javnosti sa određenim stavovima, halal i haram, onako kako to Allah voli, sa čime je Allah s.w.t. zadovoljan, da bi nakon istog vremena oni promijenili te stavove, sve sa ciljem da ubaci sumnju među ljude, jer je veoma bitno da onaj zaslužiš naklonost mase, da te masa zavoli, a onda ti možeš masu da plasiraš ono što hoćeš. Zatim, njihova opasnost je onaj odlikuje u tome što su počesto nejasno svojim pričama, koriste različite termine. Dojučer su hvalili ehl selef, to jest prethodnike, ispravne prethodnike. Danas su kod njih osnove, recimo, ona ispravnost u vjeri. Naprimjer, sufizam, imate Ujedinjene Arapske Emirate, gdje je glavni šejh Ali Džefri, dakle čovjek koji smatra da ibadet na kaburu je vrijedniji od običnog ibadeta, tako dalje, tako dalje. On je njihov glavni šejh, a jedna od država koja je najpoznatija u svijetu da se bori najviše protiv islama. Zatim, da spominje da razlika između ehl selefa i ešarija je, dakle, neka blaga razlika u svojstvima, da se onaj ulema uložila svoj štiha, svoj trud, da se različita, to uopšte nije bitno, dakle, da se srušila akida. Zatim, da nisu sve haridžije negativci, da su haridžije naša braća, da onaj se ulema razišla, da li je dozvoljeno pozvati demonstracije, da se sruši jedna vlast, da ostane druga vlast i tako dalje. Malo sam prije spomenuo da se brane oni koji su veliki griješnici u društvu, oni rad kojih smo mi iskušani, oni koji će u septembru sada prljaju ulice Sarajeva, da se njima dadu njihova prava i tako dalje, sve sa ciljem da se u društvu promoviše razvrat, a kada bi se zatražilo da jedan dan svi ljudi padnu Allahu na seždu, rekli, jeste vi ekstremni, samo jednu seždu da učine, rekli, jeste vi ekstremni, ćemo svi pasti na seždu, ali eto, oni mogu, mi ne možemo. Malo prije sam također spomenuo određene stvari, što je dojučer bilo haram, da se danas za te harame navode slabe predaje, ali da se navode tumačenja onih koji nisu verifikovani, odnosno nisu prihvaćeni, čija verifikacija nije prihvaćena u vjeri. Halala je harama, koncerti, muzika, ovo, ono, dojučer je bilo haram, ili 30-40 godina se pričao o tome o haramu, danas je to onaj normalna stvar, da je ženama dozvoljeno da čine to da se žene mogu odjevati na takav način, sve sa ciljem da se onaj izmijeni Allahu subhanahu wa ta'ala vjera. Kada jednom čovjeku bilo rečeno, o dobri čovječe, kaže, nisam dobar, nek me Allah sačuva moje grijehe, pa ljudi ne znaju za moje grijehe. To je suština da te Allah sačuva. I Allah dželešanuhu kaže, oni koji budu vjerovali, Allah će čvrstim riječima na dunjaluku i na ahiretu. Allah će kaj nepravednike odvesti u zabludu i Allah čini ono što hoće. A oni koji kažu inna ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhim almalaikatu alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannah. Oni koji budu govorili naš gospodar je Allah i na tome budu ustrajali, Allah subhanahu wa ta'ala spusti na njih svoju milost, spuste se meleci i onaj oni obraduju pa kažu nemojte se strahovati, nemojte žaliti i budite obradovani dženetom. Sallallahu ala sayyidina wa nabina Muhammad wa ala Muhammad. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da snagne svakim dobrom, da se učvrsti u vašoj vjeri, da ne bude to da neki koji se kolebaju na svaku fitnu. Dakle.